dobro vam večer. Vijesti dana. Antikorupcioni zakon je pred Skupštinom distrikta naredne sedmice. Krajem marta potpisivanje protokola o postupanju u slučaju nasilja nad ženama i u porodici. Učenici frizerskog smjera poklonili Brčankama besplatne frizure povodom Dana žena. Sefer Demirović napustio klub poslanika SDA, promijenjen odnos snaga pozicije i opozicije. Moon Jae-in rano je za optimizam o denuklearizaciji Sjeverne Koreje. Danas je održan pripremni sastanak na kome su šefovi poslaničkih klubova utvrdili dnevni red za naredno zasjedanje Skupštine Brčkog distrikta. 27. redovnu sjednicu trebala bi između ostalog obilježiti rasprava o četiri važna zakona u drugom čitanju. Zakon o Kancelariji za prevenciju korupcije i koordinaciju aktivnosti na suzbijanju korupcije, kao i Zakon o zaštiti lica koja prijavljuju korupciju, dakle konačno zaokružujemo sve svoje obaveze kada su u pitanju set antikoruptivnih zakona, jer jedini mi u Bosni i Hercegovini nismo ovu aktivnost priveli kraju. Druga dva zakona koja također imaju poseban značaj za distrikt i određene socijalne kategorije, dakle zakon o dječjoj zaštiti i zakon o socijalnoj zaštiti Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine, pripremamo izvjesne amandmane na ova dva zakona koja će nositi po našoj procjeni negdje skoro 3 miliona maraka budžetske implikacije dodatnih sredstava, posebno kada su u pitanju izjednačavanje prava majki koje rode djecu u smislu da imaju naknade od strane distrikta Brčkog, kao što imaju, radi se o nezaposlenim majkama, kao što imaju one koje su u radnom odnosu. Dakle, to su jako važni zakoni, također razmatrat ćemo i naravno i budžet Brčkog distrikta koji, evo da najavim, pripremamo i njegovo usvajanje vrlo skoro, koje će uslijediti u narednih desetak dana, dakle početak procedure i usvajanja budžeta, nekoliko važnih odluka i dvije koje se odnose na korekciju cijena odvoza smeća i dakle usluga za naknadu za korištenje vode. Mislim da vidjet ćemo šta je u sadržaju ovih odluka, to je od strane javnog preduzeća komunalno predloženo. Osmi mart, Dan žena, generalno je prilika da udruženja koja se bore za ravnopravnost polova iznesu određene stavove po ovom pitanju. Tako su danas iz udruženja Gender Brčko i Fondacije udružene žene Banja Luka predstavili svoje aktivnosti u okviru projekta Osnaživanje prevencije i borbe protiv nasilja prema ženama i nasilja u porodici u Brčkom distriktu. U okviru ovog projekta iz ovih udruženja će sutra od 11.30 na Međunarodni dan žena na Trgu mladih u Brčkom organizovati uličnu kampanju podjele promotivnih brošura o postupanju u slučaju nasilja, koje su izrađene u saradnji sa našim udruženjem, koje u stvari upućuju žene kako da postupaju i koja prava imaju u slučaju da su svjedoci ili žrtve nasilja u porodici. Kampanja ima za cilj podizanje svijesti građana o značaju ovog dana za žene. Mi bi želio da ukažemo na to da 8. mart, to jest Međunarodni dan žena, nije poenta da se poklanjaju pokloni ili cvijeće, može i to, ali mi treba da se prisjetimo svih onih žena koje su doprinijele da mi danas imamo prava koja imamo, koje su se izborile da mi možemo da glasamo, da se obrazujemo i tako dalje. Udruženje Gender na ovom projektu radi u partnerstvu sa udruženim ženama iz Banja Luke te udruženjem Viva žene iz Tuzle. Te je dio radne grupe koja se bavila izradom akcionog plana i protokola o postupanju u slučaju nasilja u porodici i nad ženama. U protokolu se sadrži zaduženja svih, znači subjekata zaštite koji treba da obavljaju posao u slučaju nasilja nad ženama i nasilja u porodici u Brčkom distriktu, što znači policija, tužilaštvo, centar za socijalni rad, centar za mentalno zdravlje,
Udruženje aktivnih žena Gender i BH, Udruženje BH novinara također je uvršteno u protokol. Zna se šta je posao svakog od nas. Znači, protokolom je definisano šta je zadatak svake institucije ili udruženja u slučaju nasilja nad ženama ili nasilja u porodici. Potpisivanje protokola predviđeno je za kraj marta, a nakon što ga usvoji lokalna vlada, bio bi stavljen i u zvaničnu upotrebu. Omladinski centar Vermont je u saradnji sa javnom ustanovom Poljoprivredna i medicinska škola Brčko organizovao Dan otvorenih vrata. Povod je Međunarodni dan žena, a na ovaj način su Brčankama željeli priuštiti besplatne frizure i šminkanje. Ovo je treća godina za redom kako se organizuje Dan otvorenih vrata s ciljem stavljanja u prvi plan Dana žena, koji je u Brčkom, obzirom da se isti dan slavi i godišnjice distrikta, pomalo zapostavljen. Svi su danas dobro došli da podrže ovu akciju, da podrže i rad ovih mladih ljudi danas. Ovom prilikom željeli bismo i da se zahvalimo gradonačelniku Brčkog distrikta koji je obezbijedio financijska sredstva za nabavku materijala kako bi učenici kvalitetno mogli da obavljaju svoj posao. Frizerski salon koji koriste učenici za izvođenje praktične nastave bio je zaista pun Brčanki koji su rado prihvatile priliku za besplatnim frizurama i šminkanjem. Došla sam da pomognem svojim drugarima i da podržim ovu akciju, da obradujemo nekim svečanim frizurama i šminkom naše mame, komšinice i sve žene ovoga, mislim, Brčkog distrikta. Brčanke su, znači, veoma zainteresovane za našu akciju. Od ranog jutra su počele već da stižu, što je nama veoma drago. I drago nam je zbog toga što ćemo njima uljepšati ovaj dan da se osjećaju posebno bar na dan žena. Ovom akcijom, ali i svojim učenicima, zadovoljna je i profesorica praktične nastave, pod čijim budnim okom su učenici uljepšavali svoje sugrađanke. Ja sa ponosom mogu da kažem da ova akcija koju danas radimo, Dan otvorenih vrata, je treća godina za redom. Znači, to je dan kada mi pružamo usluge ženama povodom 8. marta, znači frizure, a od ove godine uveli smo i šminkanje, a muškarcima povodom Dana Brčkog distrikta, znači želimo da uradimo frizure i to je, eto, neki skroman doprinos našoj zajednici. Kao što ste sad već spomenuli, da, radimo dosta ovih humanitarnih akcija, želimo da kroz ovaj rad i pomognemo svima kojima je to potrebno. Trudimo se, imamo podršku kako vas novinara, gradonačelnika, nevladine organizacije Vermont, želje i volje učenika i evo nas, napredujemo. Dan otvorenih vrata su iskoristili i da uruče prigodna priznanja medijima i pojedincima koji su u proteklom vremenu podržavali humanitarni, ali i inače rad njihove škole i organizacije. Safer Demirović danas je obavijestio rukovodstvo predstavničkog doma da napušta klub poslanika SDA u ovom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Istupanjem Demirovića došlo je do novog odnosa snaga među poslaničkim klubovima, odnosno između pozicije i opozicije. Tako SDA trenutno može računati na glasove svojih 6 poslanika. Na one iz HDZ-a BiH, koji u ovom domu od ukupno 42 poslanika ima 4, te na glasove Saveza za promjene, kojih ima 5 poslanika, što je ukupno 15 glasova u predstavničkom domu na koje SDA može računati, a što je nedovoljno da bilo kakav njihov prijedlog proće. Nastavit ćemo vijestima iz naše zemlje. Strukovni sindikat doktora medicine i stomatologije nije do sada uspio sa vladom HNK krenuti u pregovore o zasebnom kolektivnom ugovoru. Ljekari prijete i kolektivnim otkazom i odlaskom iz Hercegovine, a planiraju generalni štrajk i ulične proteste za 19. mart. Kristina Bevanda, predsjednica strukovnog sindikata doktora medicine i stomatologije HNK, kazala je da oni traže minimum onoga što ljekari u ostalim dijelovima federacije već imaju. Ona dodaje da su pisali vladi HNK, ali da njihov dopis nije bio razmatran na posljednjoj sjednici vlade. Nakon toga su počele pripreme za generalni štrajk, a do petka traže i hitan sastanak sa premijerom Nevenkom Hercegom. Primarni zahtjev strukovnog sindikata doktora medicine i stomatologije u HNK je poseban kolektivni ugovor za ljekare, kakva je praksa i u drugim kantonima. Traži se i povećanje satnice sa 2 na 2 marke i 60, kao i povećanje koeficijenta za 1,2 za sve grupe ljekara, doktore medicine, specijaliste i subspecijaliste.
Na svjetskom ATM kongresu koji se od 6. do 8. marta održava u Madridu, Agencija za pružanje usluga u zračnoj plovidbi BiH bila je među nominovanima za prestižno priznanje Jane's ATC Awards, koje se od 2001. godine dodjeljuje za najbolje projekte koji doprinose razvoju upravljanja zračnim prometom u svijetu. Govoreći na kongresu u prisustvu Eurocontrola i 6 direktora pružatelja iz regije, direktor BHANSA Davorin Primorac najavio je da krajem iduće godine BHANSA preuzima kontrolu na kompletnom BH nebu. Naglasio je da do prije samo nekoliko godina BiH nije imala skoro nikakve kapacitete za pružanje usluga u zračnoj plovidbi, a sada je na pragu potpunog preuzimanja kontrole na svom nebu. BHANSA je izradila tranzicijski plan za realizaciju faze 2 za preuzimanje kompletnog neba, školu je potreban broj kontrolora i stvara tehničke preduvjete za početak pružanja usluga u kompletnom zračnom prostoru BiH, kazao je Primorac. Ministar financija i trezora BiH Vjekoslav Bevanda izjavio je danas u Sarajevu da izgradnja graničnog prijelaza Bratunac-Ljubovija nije počela jer nije potpisan međudržavni sporazum između BiH i Srbije. Dodao je da je po odluci Vijeća ministara BiH za izgradnju tog prijelaza iz ukupno naplaćenog kliničkog duga izdvojeno 7 miliona maraka. Za realizaciju sa BiH strane zadužena je Uprava za indirektno oporezivanje. Istakao je da je BiH prijedlog da to bude prijelaz za robe i putnike, a nakon što sporazum bude usaglašen i potpisan, pristupit će se raspisivanju tendera i projekt će biti realizovan. Sarajevskoj policiji jutros je u 9 sati i 35 minuta dojavljeno da je u kantonalnom sudu postavljena eksplozivna naprava. Po procedurama evakuisani su zaposleni i građani koji su se zatekli u zgradi, izvršen je kontradiverzioni pregled te je obavješten tužilac kantonalnog tužilaštva. Nakon završenog pregleda ustanovljeno je da se radi o lažnoj dojavi, no iako je sve to završeno u roku od sat vremena, zaposlenici kantonalnog suda više se nisu ni vratili na posao. Ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Igor Crnadak sastaće se sutra u Berlinu sa ministrom vanjskih poslova Savezne Republike Njemačke Sigmarom Gabrielom, a razgovarat će o nastavku procesa evropskih integracija BiH, bilateralnim odnosima dviju zemalja, regionalnim te ekonomskim i političkim pitanjima. Tokom dvodnevne posjete Njemačkoj 8. i 9. marta Crnadak će kao predstavnik zemlje suorganizatora na ceremoniji otvaranja manifestacije Dunavski salon 2018 imati uvodno obraćanje zajedno sa državnom tajnicom za politička pitanja Savezne pokrajine Baden-Württemberg Terezom Schoper, najavljeno iz Ministarstva vanjskih poslova Bosne i Hercegovine. U povodu odigravanja finala Kupa Bosne i Hercegovine za odbojkašice danas je održana konferencija za novinare na kojoj je javnost upoznata o detaljima ovog predstojećeg sportskog događaja u našem gradu. Odbojkaški savez Bosne i Hercegovine je ponovo dodijelio tehničku organizaciju finala ženskom odbojkaškom klubu Bimal Jedinstvo, tako da se pripreme u Brčkom vrše već 10 dana. Pored našeg kluba učestvuje ženski odbojkaški klub Smeć iz Lukavca, ženski odbojkaški klub Gacko iz Gacka i odbojkaški klub Kula Gradačac iz Gradačca. Što se tiče tehničke organizacije, sve je spremno za polufinalne utakmice koje se igraju u subotu od 18 časova, a u nedjelju u 16:30 je veliko finale. Ovo je 13. po redu finale Kupa Bosne i Hercegovine. Po jednom su Kup BiH osvojili Jelovica iz Tuzle, Gacko i Kula, a ženski odbojkaški klub Bimal Jedinstvo ide ka 10. tituli prvaka. Najmlađe Bimal Jedinstvo u finalnom dijelu ikada i nadam se da ćemo evo pružiti dobru prije svega partiju, da opravdamo sve ove rezultate do sada u ovom jesenjem i proljetnom dijelu. Napominjem da smo odigrali jednu fantastičnu seriju od 18 utakmica bez izgubljenog seta, međutim to sve pada u vodu ako u subotu i nedjelju se ne budemo fokusirali, ne budemo na svom nivou, ne odradimo maksimalno i ne osvojimo titulu. Trenirali smo, trudimo se da još savršimo svoju igru, pripremamo se za kup, već poznajemo dovoljno ekipe i nadamo se pobjedama i da osvojimo kup BiH. Južnokorejski predsjednik Moon Jae-in rekao je da je suviše rano za optimizam povodom ponude Sjeverne Koreje da razgovara o denuklearizaciji sa Sjedinjenim Američkim Državama. Prema nekim navodima, Sjevernoj Koreji su ponuđeni tajni ustupci kako bi je ubijedili da dođe za pregovarački sto, ali je južnokorejski lider odbacio te navode. Mislim da razgovor o denuklearizaciji neće biti i ostvariv dok Južna Koreja i SAD ne budu imali zajedničke stavove o tom pitanju i dodao da međukorejski razgovori nisu dovoljni da se stigne do mira.
Još nekoliko vijesti iz svijeta. Polubrat sjevernokorejskog lidera Kim Jong-una ubijen je agensom VX neurotoksičnom substancom po nalogu sjevernokorejskih vlasti, saopćio je State Department. Na osnovu tog zaključka koji su ustanovile Sjedinjene Američke Države, Vašington je odmah uveo nove ekonomske sankcije Sjevernoj Koreji istog dana kada Južna Koreja ukazuje da je Pjongjang spreman da razgovara sa SAD-om o denuklearizaciji. Silvio Berlusconi podržat će čelnika italijanske euroskeptičke stranke Liga u pokušajima da formira vladu, izjavio je bivši premijer u novinskom intervju koji je objavljen danas. Četiri stranke iz koalicije desnog centra usaglasile su se tokom predizborne kampanje da će čelnik stranke koja osvoji najviše glasova biti njihov kandidat za premijera. Potpuno poštujući naše sporazume, sada ćemo lojalno podržati pokušaje Salvinija da formira vladu, izjavio je Berlusconi za Corriere della Sera. Tu sam da ga podržim, da garantujem snagu naše koalicije i održim naše obavezivanje prema glasačima, kazao je Berlusconi. Sirijski pobunjenici u istočnoj Guti branit će teritoriju koju kontrolišu i ne pregovaraju o povlačenju koje je predložila Rusija. Nema pregovora o tom pitanju. Frakcije u Guti i njeni borci i narod držat će se svoje zemlje i branit će, rekao je danas portparol jedne od vodećih grupa u ovoj oblasti u Siriji. Rusija, glavni saveznik sirijskog predsjednika Bašara al-Asada, ponudila je pobunjeničkim borcima da sa svojim porodicama i ličnim naoružanjem sigurno napuste istočnu Gutu. Glavni ekonomski savjetnik američkog predsjednika Donalda Trumpa, Gary Cohn, podnio je ostavku zbog neslaganja sa predsjednikom oko trgovinske politike. Cohn, koji je direktor Nacionalnog ekonomskog vijeća, je bio vodeći protivnik Trumpovog planiranog uvođenja taksi na uvoz čelika i aluminija, te je ulagao napore da se taj plan ne ostvari. Uprkos Konovom protivljenju, predsjednik Trump je ipak odlučio da će uvesti te fiskalne namete narednih dana. Njegova ostavka je najnovija u nizu odlazaka visokih zvaničnika iz predsjednikovog tima, a uprkos neslaganju, Trump je pohvalio Kona i rekao da se istakao u služenju svojoj zemlji. Napadi na muslimane u Šri Lanki nastavili su se i nakon što je predsjednik Maitripala Sirisena juče proglasio vanredno stanje zbog straha da bi mogli da se prošire. U pokušaju da spriječe nasilje, vlasti su blokirale društvene mreže, a već treći dan na snazi je policijski sat u većem dijelu regiona. Napadi na muslimane počeli su u ponedjeljak nakon što je grupa muslimana navodno ubila jednog budistu. U Šri Lanki su posljednjih nekoliko godina pojačane tenzije između budista, kojih ima 70%, i muslimana, koji čine 9% stanovništva. Toliko u ovim BDC vijestima. Hvala vam na pažnji i ugodno večer.